Poštanska štedionica je u svom razvoju prošla burne decenije i brojne teškoće, ali je sve vreme uspevala da svoje poslovanje unapređuje i modernizuje. Između ostalog, uvela je prvu platnu karticu na ovim prostorima i prva je uvela elektronski bankarski sistem u Srbiji. Danas 2,5 miliona građana i 4,5 hiljada preduzeća su klijenti banke Poštanska štedionica, koja je lider u poslovanju sa najširom mrežom na teritoriji Republike Srbije. Na bankarskom tržištu, gde vlada velika konkurencija domaćih i inostranih banaka, Poštanska štedionica je prema profitabilnosti poslovanja, mereno stopom prinosa na akcijski kapital, vodeća banka u Srbiji. Ovo je dobar primer da kada se na pravi način razdvoji funkcija svojine od funkcije upravljanja, rezultati neće izostati, bez obzira na to što je država većinski vlasnik. Zato je ovo pravo mesto i prilika da ponovim jasno opredeljenje vlade Srbije da će u poslovanju preduzeća koja su u većinski državnom vlasništvu, javnim preduzećima i javnim komunalnim preduzećima, da će se do kraja insistirati na profesionalnom upravljanju i menadžmentu tim sistemima. Reč je o preduzećima koja su od vitalnog značaja za dobro funkcionisanje privrede i zadovoljavanje potreba građana. Ona moraju da posluju na ekonomskim principima i sa čistim računima, a na državi je da to omogući punom profesionalizacijom upravljanja, restrukturiranjem, uvođenjem javno-privatnog partnerstva i privatizaciju. Mada su u mnogim oblastima pojednostavljene brojne procedure i uklonjene nepotrebne administrativne prepreke za efikasnije poslovanje, još uvek dosta toga treba da se uradi. Na to nam stalno ukazuju domaći privrednici i strani investitori. Zato će vlada i u narednom periodu temeljno da radi na stvaranju još povoljnijeg privrednog ambijenta. Pošto je Pošta Srbije takođe jedan od vlasnika Poštanske štedionice, hteo bih kao dobar primer da najavim pojednostavljenu proceduru izvoza za pravna lica za pakete manje vrednosti do 1000 evra. Izvoz će biti deo poštanskog saobraćaja, a postupak će se zasnivati na podnošenju samo dva dokumenta. To znači da će pre svega mali privrednici moći da plasiraju svoje proizvode na jednostavan način i uz niske prateće troškove. Ovaj postupak će se primenjivati već od narednog meseca. Kada je reč o raznim kritikama u javnosti, o prekomernoj javnoj potrošnji i nekontrolisanom rastu javnog duga, želim da vas uverim da su javne finansije zemlje pod punom kontrolom u skladu sa zakonom i dogovorom sa Međunarodnim monetarnim fondom. Upravo usvojeni rebalans budžeta jasno pokazuje da ove godine nije bilo nikakvog nekontrolisanog povećanja javnih rashoda, već je problem bio u manjim javnim prihodima, pre svega zbog usporenije ekonomske aktivnosti. Pri tome, ispoštovane su sve zakonske obaveze u vezi sa platama u javnom sektoru i penzijama, a socijalna izdvajanja za najugroženije su povećane. Istovremeno, nije zaustavljen nijedan važan infrastrukturni projekat, niti su smanjene subvencije poljoprivredi. U vladi Srbije veoma pažljivo pripremamo budžet za 2012. godinu u smanjenje fiskalnog deficita sa sadašnjih 4,5% bruto domaćeg proizvoda na 3,9% i uz uvažavanje zakonski utvrđene granice zaduživanja. Podaci o tekućim privrednim kretanjima i prognoze do kraja godine pokazuju da ćemo ostvariti realni rast bruto domaćeg proizvoda od oko 2%, industrije preko 3% i dobar rezultat u poljoprivrednoj proizvodnji. Izvoz će sa stopom rasta od 20% i dalje da raste brže od uvoza. Inflacija će biti jednocifrena, a kurs je poslednjih meseci stabilizovan. Sve su to dobre polazne osnove da u 2012. godini ostvarimo realni rast bruto domaćeg proizvoda od 3%, da jačamo realni sektor i da nastavimo izvozne orijentacije privrede uz dalje smanjenje inflacije i javne potrošnje.
očekivani privredni rast, makroekonomska stabilnost, nastavak reformi, dobijanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji kao potvrda urađenog velikog posla u izgradnji funkcionalne tržišne privrede, angažman ispred ostrožnosti sa Međunarodnim monetarnim fondom i poboljšani kreditni rejting zemlje su veoma važni signali za inostrane investitore da i pored kriznih kretanja u svetu nastave da ulažu u našu zemlju. Zato, sa više realnog optimizma, možemo da govorimo o poboljšanju standarda građana i konačnom zaustavljanju rasta nezaposlenosti.